dan, dobrodošli u još jedan produžetak, ovaj podcast ili ova emisija, ovaj klip, kako god ga nazovete, posvećen svjetskom prvenstvu u fudbalu, inače jedan od 5 milijardi produžetaka, a ja sam još jedan od 5 milijardi fudbalskih selektora na ovom svijetu koji znaju šta je najbolje da se radi u toku fudbalskih utakmica, vjerovatno bolje znamo svi od fudbalskih trenera. A danas je počelo drugo kolo na svjetskom prvenstvu. Drugo kolo zna biti mnogo nezgodno, tako je istorija pokazivala. Drugo kolo je vrijeme za pravu istinu. Neko ko je kiksa u prvom kolu može da predstavlja samo da je to bilo neko iznenađenje i da se vadi u drugom kolu. Dešavalo se i da favoriti gube u drugom kolu, ali igrači su nekako drugačije se ponašaju. Treneri uvide gdje su napravili grešku u prvom kolu i rade na ispravljanju u drugom, a oni koji su možda srećno osvojili bodove u prvom kolu, kiksaju u drugom i tako završe svoje takmičenje na ovom svjetskom prvenstvu. Ipak za jednu reprezentaciju na ovom svjetskom prvenstvu takmičenje tek sada počinje i na putu je da možda nakon velikog poraza, neki će reći blamaže, loše utakmice, naprave rezultat vrijedan najvećeg rezultata u njihovoj istoriji, u njihovoj fudbalskoj istoriji. Od 11 časova odigrana je utakmica u grupi B između Irana i Velsa. Iran je imao 0 bodova i 2-6 gol razliku nakon poraza od Engleske. Ništa nije pokazivao u tom susretu protiv Engleza. Djelovali su veoma amaterski, dok je Vels izvukao bod protiv Sjedinjenih Američkih Država i očekivalo se da će i ostrvska zemlja u ovom susretu izaći veoma lako na kraj sa reprezentacijom Irana. Međutim, Iranci su izašli mnogo više motivisaniji, mnogo bolje su igrali, utegao je to sada dobro Carlos Kiroš, napravili su nekoliko prilika. Vels izgledao totalno dosadan, bez nekih šansi, bez nekih nadanja da mogu ostvariti dobar rezultat. Međutim, sreća ih je pomazila i golman Hennes je nekoliko puta odlično branio i stative i prečke i bez nekih prilika su bili. Iran je bio mnogo bolji, posebno u drugom dijelu meča kada se ta igra rasplamsala i onda dolazimo pred kraj susreta, negdje 78. minut, ako se dobro sjećam, udarac Vejna Henesija, udara jednog igrača Irana prilikom izlijetanja u pokušaju da ispuca loptu, prvo dobija žuti karton, naočigledno je bilo da je to bio direktan crveni karton i tako postaje treći golman u istoriji svjetskih prvenstava koji je dobio direktan crveni karton na susretu. Još 94. Gianluca Pagliuca je dobio u susretu protiv Norveške, a 2010. golman Južne Afrike je dobio u susretu protiv reprezentacije Urugvaja. Reprezentacija Irana tada je postala brojčano nadmoćna, prijetili su i dalje, nikako nije mogao da padne taj gol i onda vjerovatno da nije ovog novog pravila na svjetskim prvenstvima da se produžava svaki minut, bila bi sudijska nadoknada jedno 3, 4, 5 minuta maksimalno. Iran bi ostao, odnosno Wales bi ostao neporažen, Iran ne bi uspio doći do gola, ali onda maestralno 97. i 99. ovaj drugi gol je ušao u istoriju kao jedan od golova koji je najkasnije postignut na susretu. Česmi u 98. i Razejan u 90 plus 11 u 101. minuti regularnog dijela postigli su gol i upisali su treću pobjedu u istoriji fudbalskih prvenstava za reprezentaciju Irana. Iran imao jednu pobjedu 2018. i jednu pobjedu 98. U 6 nastupa na svjetskim prvenstvima Iran nikada nije uspio proći u nokaut fazu, ali od reprezentacije koja je nakon prvog kola djelovala kao jedna od najloših na ovom prvenstvu pored reprezentacije Katara, reprezentacija Irana se vraća i zato se ovaj naslov zove povratak otpisanih. Bilo je mnogo komentara pošto su jedan za drugim danom igrali. Prvo igrao Katar svoj susret pa Iran. Nakon dva uvodna poraza reprezentacija iz Azije bilo je komentara zbog čega ovoliko reprezentacija u stvari iz Azije učestvuje na svjetskim prvenstvima. Kvota Azije 5 reprezentacija. A od narednog svjetskog prvenstva, kada budemo imali 48 timova, bit će 8 plus 1, dakle 8, jedan će ići u interkontinentalni baraž, da oni nisu zaslužili, da će dolaziti sve lošije i lošije ekipe. Međutim, Azijati su nakon prvog kola i sada nakon ovog drugog, u procentualno drugi najbolji kontinent na ovom turniru i to je stvarno za pohvalu jer su mnogi odmah nakon
loših rezultata tako reagovali. Tu je Australija koja je doživjela poraz, ali pobjede Saudijske Arabije, pobjeda Japana nad Njemačkom, Saudijske Arabije nad Argentinom i remi Južne Koreje protiv Urugvaja i sada pobjeda Irana nad Velsom nam govori da bi ovo mogao biti najuspješniji turnir za reprezentacije iz Azije ikada na svjetskim prvenstvima, tim što se ovo svjetsko prvenstvo održava na tlu Azije i da su velike šanse za arapske zemlje da se nađu u drugoj fazi. Mislim da je do sada rekord da su najviše dvije reprezentacije iz Azije prošle u knockout fazu. To je posebno bilo 2002. kada su prošli Japan i Južna Koreja i godinama kasnije također su svoje mjesto u drugoj fazi uglavnom pronalazili Japan i Južna Koreja. Sada je velika prilika za Iran. Posljednji meč ovog dana odigrali su Engleska i Sjedinjene Američke Države. Da budem iskren, ovo je susret koji sam najmanje pratio na ovom prvenstvu. Koliko sam čuo, imali su Amerikanci svoje šanse, a Englezi nisu iskoristili ono što su imali. Međutim, i kroz istoriju na svjetskim prvenstvima najtvrđi mečevi su bili između ove dvije dobro poznate ekipe i na svjetskom prvenstvu 2010. rezultat bio 1-1 i tako je ovaj danas susret završen rezultatom 0-0. Tako da je sada stanje na tabeli: Engleska ima 4 boda, Iran 3, Sjedinjene Američke Države 2 i Wales 1. Ova grupa podsjeća na onu grupu iz 2010. kada su u grupi bili Engleska, SAD, Alžir i Slovenija. Tako se ušlo u neku završnu fazu, s tim da je tada reprezentacija Slovenije imala 3 boda. Po 4 su, mislim, imali SAD i Engleska i Alžir je bio i dalje u igri za prolazak u dalju fazu. Na kraju su prošli Engleska i SAD. Ali sada se otvara istorijska šansa za reprezentaciju Irana, koja bi samo bodom u susretu protiv Sjedinjenih Američkih Država obezbijedila prolazak dalje. Jer Englezi imaju 4, Iran 3, sa tim bodom došli bi do 4, dok bi na jednom bodu ostala reprezentacija Velsa i u slučaju da slavi protiv Engleske, taj međusobni duel ima bolji reprezentacija Irana, međutim, ukoliko slavi nad Englezima, ući se u krug tri ekipe sa po 4 boda, pa će se gledati ukupni međusobni duel. Tu ne stoje najbolji ranci, pa bi bilo najbolje kada bi oni osvojili bod, a Englezi pobijedili ili neriješeno, i Iran bi tada prošao u drugu fazu. Dakle, Iran igra protiv Sjedinjenih Američkih Država, a moramo znati kakva je istorija ova dva naroda i kako su Iranci zagrijani za susrete protiv Amerikanaca. Tako je bilo i 98. kada je Iran slavio rezultatom 2-1. S druge strane, duel ostavlja na Engleske i Velsa. Englezi tu neće kalkulisati, a Vels je pokazao koliko je loš danas. Međutim, velika postoji i mogućnost da Vels izbaci Englesku ukoliko, recimo, Iran savlada ekipu Sjedinjenih Američkih Država, tako bi Englezi završili takmičenje. No, trenutno Englezi imaju najveće šanse, a Iran je na drugom mjestu i zaslužili su nakon onog debakla u prvom kolu da u drugom pokažu najbolje što mogu, i za sada su na tom drugom mjestu sa 3 boda, ali sa velikim šansama da se nađu po prvi puta u knockout fazi. I zato povratak otpisanih azijskih ekipa. Iran je danas bio koban po mnoge vas koji su tipovali na konačne rezultate i na konačnog pobjednika, i niko na mom YouTube kanalu nije pogodio. A koja je nagrada sutra u produžetku, napisat ćemo na našim društvenim mrežama, također na mom Instagram profilu. Počelo je takmičenje za Enciklopediju sporta. Odigrane su utakmice i u grupi A. U prvom susretu reprezentacija Katara i Senegala. Senegal je odbranio čast Afrike i upisao prvu pobjedu za Afrikance. Savladali su Senegal 3-1. Iako Senegal nije bio dobar kao u susretu protiv Holandije, Katar je dovoljno loš za prvaka Afrike i na kraju su slavili i zasluženo 3-1. Iako i Katar bio malo bolji nego u susretu protiv Ekvadora, ali nije pokazao dovoljan kvalitet, i mislim da će reprezentacija Katara biti jedini domaćin u istoriji svjetskih prvenstava koji će biti apsolutno fudbalski zaboravljen. Dakle, ispast će u grupi. Oni su već sada ispali u ovoj grupi s ovim porazom i bit će potpuno zaboravljeni kao reprezentacija koja nije pokazala apsolutno ništa. Evo, postigli su jedan gol Katar kao debitant, postigao ga je Mohamed Muntari. Međutim, još jedna reprezentacija pored Katara je ispala
kao domaćin, bilo je to 2010. kada je Južnoafrička republika ispala u svojoj grupi, tada je Južnoafrička republika osvojila 4 boda, ali i dan danas svi pamti Južnoafričku republiku sa otvaranja svjetskog prvenstva i gol Tshabalala. Bojim se da Katar neće fudbalski niko pamtiti po završetku ovog prvenstva, možda će ga pamtiti po odličnoj organizaciji, ali fudbalski su izgledali kao apsolutni amateri koji su zalutali na ovo takmičenje. Onda se postavlja pitanje kako su tako dobro odigrali Saudijska Arabija, Japan i danas reprezentacija Irana, a da je samo prije 2 godine Katar osvojio azijski kup, azijsko prvenstvo sa samo jednim primljenim golom i po prvi put postali prvaci. Zašto je tolika razlika? Kakav je pritisak uticao na reprezentaciju Katara, nećemo nikada saznati, ali oni su, s obzirom da su najveće razočarenje i dobili su jednu od lakših grupa, međutim kući će otići, ostaće kod svoje kuće sa samo osvojenih, bez vjerovatno osvojenih bodova, s obzirom da u posljednjem kolu igraju protiv reprezentacije Holandije. Senegal 3 boda, ima 3-3 gol razliku, međutim nisu po Senegal došle dobre vijesti sa posljednje utakmice u ovoj grupi. Sastali su se Holandija i Ekvador. Holanđani već na startu poveli preko sjajnog Gakpoa. Ukoliko Holandija dođe do same završnice, vjerujem da će ovaj igrač biti u top 11 na ovom svjetskom prvenstvu, ali opet vjerujem da ga čeka i poslije prvenstva transfer dobar. Međutim, Holanđani nestaju u drugom poluvremenu. Ekvador je mnogo bolje odigrao svoj susret nego što je to uradio Senegal u prvom meču protiv Holanđana. Pritiskali su, poništen im je jedan gol, a onda njihov majstor i sada najbolji strijelac svjetskog prvenstva Ener Valencia svojim 3. golom na ovogodišnjem turniru, ukupno 6. na svjetskim prvenstvima. I svih 6 golova je postigao u posljednja 2 ili 3, čini mi se, prvenstva. Međutim, na prošlom prvenstvu kada je učestvovao Ekvador, tada je i on bio strijelac i na ovom još uvijek se čeka jedan igrač koji će mu se pridružiti, a vremena za pridruživanje ima jer je Ekvador pokazao da je veoma talentovana i dobra ekipa i da su sa dobrim šansama za plasman dalje. A za plasman dalje će im biti neophodan još jedan bod u onom finalnom susretu protiv reprezentacije Senegala. Sada na tabeli Holandija prva. Holandija i Ekvador imaju po 4 boda, Senegal 3, Katar 0. Katar je ispao, Holandija ima, obje reprezentacije su slavile po 2-0, tako da obje imaju istu gol razliku 3-1. Ukoliko obje završe s istim brojem bodova, a vjerovatno neće, gledat će se gol razlika, međusobni duel. S obzirom da sve imaju isto, gledat će se onda opet oni žuti kartoni. Međutim, Holandija igra u posljednjem kolu protiv Katara. I tu bi trebali iskoristiti priliku da postignu veći broj golova u odnosu na Ekvador i tako osiguraju prvo mjesto. Ekvador, ukoliko slavi, gledat će se gol razlika, sa bodom prolazi dalje i ponovo ulazi u osminu finala nakon 2016. A Senegal čeka svoju šansu za prolazak nakon 20 godina i pobjedom nad Ekvadorom osigurat će nokaut fazu. Dakle, grupa A, sve je jasno, borba između Senegala i Ekvadora. Teško da će Holandija propustiti šansu da pobjedi Katar, a u grupi B Engleska, Iran. Iran je pred velikom prilikom da uljepša svim svojim navijačima u teškoj situaciji i tamo već nekim političkim borbama, nekim plasmanom u osminu finala. To je što je se dešavalo ovog prvog dana drugog kola, a sutra subota, odnosno danas subota, pred nama su derbiji i dobro je što se ovi derbi desili baš subotom, jer će vjerovatno dosta vas biti kući, igraju se u idealnom terminu za sve gledaoce. Međutim, utakmicom kojom se otvara ovaj drugi dan drugog kola je susret između Tunisa i Australije u grupi D. Tunis dolazi nakon odlično odigrane utakmice protiv reprezentacije Danske, gdje su pokazali da imaju određen kvalitet, da ozbiljnom disciplinovanom igrom mogu pomrsiti račune i ovo je za njih ključna utakmica. Igraju protiv reprezentacije Australije koja je u prvoj fazi susreta protiv Francuske pokazala da ima ofanzivnog potencijala, međutim Francuzi su ipak za klasu jači i to su lako riješili u svoju korist. Tunis 1 bod, Australija bez bodova. Tunis bi eventualno pobjedom došao na 4. Došao bi na priliku da se plasira u drugi krug, ali s obzirom da u posljednjem kolu igraju protiv Francuza, od tog plasmana dalje ovisit će i
mečevi njihovih rivala. S druge strane, Australija ima možda priliku da ostvari još jednu pobjedu, ali teško da će se naći u drugoj fazi, ali to je nekako ta utakmica za lagano otvaranje. 2005. su ove reprezentacije se sastale u Kupu konfederacija. Tunis je slavio rezultatom 2-0, tada je Tunis došao kao aktualni prvak Afrike, a Australija kao prvak Okeanije. To je ono doba kada je još Tunis bio dominantan u afričkom futbalu, sada nekih ovih posljednjih 5-6 godina je u top 6, ali nikako da dođu do nekih medalja na afričkom kupu nacija. Od 14 časova ponovo Education City stadion. Do sada su na istom stadionu odigrane dvije utakmice i obe su završene rezultatom 0-0. Jedna od njih je susret između Danske i Tunisa, a druga je juče odigrana, čini mi se, između Urugvaja i Južne Koreje. Ono što je zanimljivo da je veoma velik broj odigranih utakmica na ovom svjetskom prvenstvu završeno rezultatom 0-0 i to nakon samo dva kola, nakon samo prvog kola i dva, četiri utakmice u drugom. Čini mi se da su četiri susreta bila u prvom kolu, još danas ovaj posljednji koji je odigran. Zanimljivo, na prošlom svjetskom prvenstvu u Rusiji bilo je samo jedan meč koji je završen rezultatom 0-0. E, na prošlom je palo dosta više golova nego na onom, tako da ponovo na Education City stadionu, gdje još nije su navijači vidjeli ni jedan gol, sastaju se Poljska i Saudijska Arabija. Poljska igrala 0-0 s Meksikom i probaće protiv Saudijske Arabije da da sebi neku nadu da može se plasirati u drugi krug, iako već nekoliko uzastopnih prvenstava pokazuje loše rezultate, dominantno prolaze kvalifikacije, ali nešto neštima. Poljaci mnogo su u prethodnjih godina izgledali kao neke reprezentacije sa ovih prostora, kada se plasiraju pa potpuno se poremete na samom takmičenju. U prvom kolu 0-0 protiv Meksika uz promašen penal Roberta Lewandowskog koji bi mogao biti ključan u daljoj fazi. Međutim, za njih imaju za protivnika reprezentaciju Saudijske Arabije. Ako im je Meksiko bio težak, Saudijska Arabija dolazi nakon pobjede nad Argentinom 2-1, nakon najveće pobjede u istoriji ove reprezentacije. Dolaze dosta istrošeni fizički, dosta emotivno i ovo će biti pravi ispit za njih. Ukoliko ga polože sa eventualnom pobjedom, čime bi možda upisali i drugu najveću pobjedu u istoriji, Saudijska Arabija bi se nakon nekih 30 do 40 godina, mislim da je to bilo 1990. ili nešto ranije, plasiraće se ponovo u osminu finala svjetskog prvenstva, ali svakako prema trenutnim stanju na svjetskoj listi to bi bila apsolutna senzacija. Igrali su samo jednu prijateljsku utakmicu, tada je Poljska slavila rezultatom 2-1. Onda kreće serija derbi i mečeva. Prvo od 17 časova, dobro poznati znanci. Čini mi se da se ekipe ove sastaju na svakom evropskom takmičenju ili na svjetskom, kao što se oni od 21 sastaju stalno u Južnoj Americi. Sastaju se od 17 časova Francuska i Danska. Do sada 14 međusobnih duela. Francuzi su veoma lako izašli na kraj sa Australijom, brane titulu i imaju priliku da osiguraju plasman u drugi krug. Danska nakon 0-0 protiv Tunisa, njoj su potrebni bodovi, ali oni znaju lijek protiv Francuza i to su pokazivali u prethodnih nekoliko susreta, ali Francuska dovoljno dugo čeka pobjedu protiv Danske da bi je sada propustila. Dakle, u Ligi nacija posljednjoj ove godine odigranoj, Danska je dva puta savladala Francuze rezultatom 2-1 i 2-0. Na svjetskom prvenstvu, prošlom svjetskom prvenstvu 2018. Danska je i Francuska su igrali 0-0. Na svjetskom prvenstvu 2002. Danska je savladala Francusku 2-0, a 98. je Francuska savladala Dansku 2-1. Dakle, na svjetskim prvenstvima od 98. nemaju Francuzi pobjedu. Igrali su na evropskom prvenstvu 2000. tada su Francuzi bili bolji sa 3-0. 92. je Danska slavila nad Francuskom kada je Danska osvojila evropsku titulu, a 94. su igrali Francuska, odnosno 84. na evropskom prvenstvu Francuska i Danska 1-0. Mnogo mečeva u službenim utakmicama, dobro se poznaju iz posljednjih ogleda, ali tada je Danska slavila, međutim trenutno Francuzi bolje izgledaju i blagu prednost dajem reprezentaciji Francuske u tom susretu. A od 21 čas, dobro znani poznanici sa svjetskih prvenstava i sa susreta sa prostora Južne, Sjeverne i Srednje Amerike, igraju Argentina i Danska. Argentina i Meksiko. Argentina pod najvećim mogućim pritiskom došli su da osvoje titulu, da se Messi oprosti od svih nas sa svim mogućim trofejima.
još jedino nije osvojio kod nas neku regionalnu ligu i turnir u nekim zaseocima i nije osvojio trofej svjetskog prvenstva. U prvom susretu vodili su 1-0, poraženi su 2-1 i tako doživjeli jedan od najneugodnijih poraza u istoriji Argentine od Saudijske Arabije. I sada sve ono što očekuju jeste pobjeda protiv Meksika i vraćanje na taj pobjednički kolosijek. Meksiko 0-0 s Poljacima, oni mogu da slave pobjedu u tom susretu jer su Poljaci imali priliku, ali ih je Ochoa spasio su udarcem sa 11 metara, šutao Lewandowski, odbranio je Ochoa. Dosta su igrali u nekim službenim utakmicama, znamo da su često problem imali Meksikanci sa južnoameričkim reprezentacijama u nokaut fazi svjetskih prvenstava, posebno u osmini finala, a Meksiko je često učestvovao na Copa Americi, pa nema nepoznanica. Čak su se i navijači skoro potukli u Kataru, jedini slučaj zabilježen, tuča između Argentinaca i Meksikanaca, nisu baš u najboljim odnosima. 2004. na Copa Americi je posljednja pobjeda Meksika nad Argentinom, tada je Meksiko slavio sa 1-0, dakle 18 godina Meksiko čeka pobjedu nad Gaučosima. 1930. prvo svjetsko prvenstvo, Argentina je savladala Meksiko sa 6-3. 2006. svjetsko prvenstvo, meč osmine finala, Argentina je savladala Meksiko 2-1, onom majstorijom Maxija Rodrigueza u produžetku udarcem, zaista nevjerovatnim. A odlični golovi su padali i 2010. ponovo u osmini finala Argentina je savladala Meksiko. Dakle, nisu igrali još od 1930. u grupnoj fazi. Možda Meksiko se osveti za sve te stvari i pošalje Mesija kući, a možda se Argentina vrati na pobjednički kolosijek. U svakom slučaju, pred nama je uzbudljiv dan. Posjetite moj Instagram profil, tamo možete pogađati rezultat i dobiti enciklopediju, sportsku fudbalsku enciklopediju, a također pratite i na produžetku podcast na stranici Red Star Sporta, a također i na našim društvenim mrežama. Objavit ćemo šta je sutra nagrada na YouTube kanalu, samo pišete tipove 1x2. Vidimo se u narednom produžetku.